Da se lijepe vijesti daleko čuju, dokaz su brojne izuzetno maštovito osmišljene aktivnosti Visočke javne ustanove Gradska biblioteka. Na zadovoljstvo brojnih učenika osnovnih škola, danas u Kulturnom centru Altenda realizovan je još jedan zanimljiv program. Jedna od već kontinuiranih aktivnosti Gradske biblioteke jeste permanentan rad na približavanju knjige čitaocu i biblioteke kao mjestu susreta. Svakako da su ovakve i slične manifestacije jedan od načina za promociju upravo takvih ideja i za realizaciju naših želja. Današnja manifestacija nosila je naziv Bajke i pjesma za djecu. Realizirali smo sa Latifom i Mravkom Travkom, a kompletan program je urađen u saradnji sa Institutom Yunus Emre. Ja bih se ovom prilikom zahvalila i Centru za kulturu i informisanje koji su nam ustupili adekvatne prostorije za realizaciju manifestacije. Program je bio zabavnog karaktera. Pozvali smo djecu nižih razreda osnovnih škola, dakle treći, četvrti i peti razredi. Bila su nam djeca iz osnovne škole Alija Nametak, Safetbek Bašagić, Đulistan, Kulimban, kao i djeca iz osnovne škole Musa Čazim Čatić iz Gračanice. Bajke i muzika za djecu naziv je zabavnog programa koji su izveli Latif Močević i Mravko Travko. Prisutni mališani nisu krili svoje zadovoljstvo, već su aktivno učestvovali u programu pjevajući i plešući. Izuzetno sam sretan, sam ste svjedoci, zbog ovakve atmosfere. Djeca prosto upijaju poruke. Drago mi je da za naše partnere imamo Institut Yunus Emre i biblioteku u Visokom, koja na ovaj način zaista pokazuje jedan sud da se djeci kroz ono što je njima najbliže usade te poruke, a mislim da je pogotovo u ovom vremenu jako bitno da djeci omilimo knjigu, da oni budu ti koji će zaista knjigu uzeti za svog druga. A lijepe riječi i zanimljivi programi stvaraju se u Visočkoj biblioteci. Njihov odjek se širi toliko brzo da je sve više onih koji ih žele čuti, ali i aktivno učestvovati.